bio vuvuzela. Ma ništa, malo da vidiš šta je prava akcija. Nova super akcija DH Telekoma. Imaš sve uz Moja TV. Bogatiji sadržaj i veće brzine do 100 megabita za nove, ali i postojeće korisnike. HBO Premium, Arena Sport u HD rezoluciji i Moja Web TV na poklon 24 mjeseca. DH Telekom. Moja priča. Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji, pratite Dnevnik televizije Slon. Ovo su vijesti dana. Vlada Tuzlanskog kantona poziva na organizaciju vakcinacije za studente. Dodijeljena priznanja i nagrade za životno djelo za 20 prosvjetnih radnika. Kako štićenici Doma za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli obilježavaju Dječju nedjelju. Pandemija dovela do ekspanzije maloljetničke delinkvencije. Što bi uvozila? Ma ništa, malo da vidiš šta je prava akcija. Nova super akcija DH Telekoma. Imaš sve uz Moja TV. Bogatiji sadržaj i veće brzine do 100 megabita za nove, ali i postojeće korisnike. HBO Premium, Arena Sport u HD rezoluciji i Moja Web TV na poklon 24 mjeseca. DH Telekom. Moja priča. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici je prihvatila zaključke kriznog štaba Ministarstva zdravstva koji se odnose na trenutnu epidemiološku situaciju, odnosno na organizaciju i tok nastave na univerzitetima i drugim visokoškolskim ustanovama. Po prvi put donesena je i odluka o nagrađivanju istaknutih sportista Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici prihvatila je zaključke kriznog štaba Ministarstva zdravstva koji se odnose na proces odvijanja nastave u visokoškolskim ustanovama. Između ostalog, prihvaćeno je da se nastava na svim visokoškolskim ustanovama u kantonu odvija na klasičan način uz pridržavanje higijensko-epidemioloških mjera. Od visokoškolskih ustanova zatraženo je da apeluju na uposlenike i studente da pristupe procesu vakcinacije, kao i da se na fakultetima na kojima je upisan najveći broj studenata nastava organizuje u skladu sa epidemiološkim procesima i mjerama. Od studentskog parlamenta zatraženo je da dostave podatke o broju studenata koji su prebolovali COVID, kao i onih koji su vakcinisani sa jednom i dvije doze vakcina. Od zdravstvenih ustanova zatraženo je da organizuju akciju vakcinacije za sve studente, a jedan od zaključaka odnosio se i na obavljanje praktične nastave za studente medicinskog fakulteta. Praktična nastava za studente tih grupacija studija može u narednom periodu odvijati. Naravno, preporuka i tih institucija je da studenti koji dolaze na praktičnu nastavu budu vakcinisani, te će se u skladu sa vakcinalnim statusom njihovim i generalno, u zavisnosti od brojnosti grupa, i model praktične nastave prilagoditi tim parametrima. Kada je riječ o epidemiološkoj situaciji, ministar Jurić istakao je da se nalazimo u četvrtom valu, da je zabilježen blagi rast oboljelih, ali da još nije došlo do usložnjavanja situacije da bi se pristupilo donošenju novih epidemioloških mjera. Svi parametri se prate, ali je u proteklih nekoliko dana također zabilježen porast smrtnih slučajeva od posljedica COVID-a. Imamo u posljednje vrijeme, a imali smo i nažalost i u prijetnim periodima, i veći broj smrtnih ishoda kad je u pitanju COVID-19. Ono što je karakteristika je da sve osobe koje su preminule kao posljedica COVID-19 nisu bile vakcinisane, odnosno nijedna osoba koja je preminula nije bila vakcinisana. Danas je vlada Tuzlanskog kantona po prvi put odobrila dvije nagrade istaknutim sportistima sa područja Tuzlanskog kantona. Naime, na paraolimpijskim igrama koje su održane u Tokiju, dva predstavnika sa područja Tuzlanskog kantona donijeli su bronzane medalje. To su Ermin Jusufović i Jasmin Brkić, obojica članovi reprezentacije sjedeće odbojke Bosne i Hercegovine. Kako se radi o osvojenom trećem mjestu, ministarstvo je predložilo, a vlada odobrila da im se dodijeli po 9.000 konvertibilnih maraka. Nadam se da će i ostali nivoji vlasti
ići za ovim primjerom i nadam se da će sport konačno dobiti podršku u prvom redu viših nivoa vlasti, a posebno ljudi koji su zaista najbolji ambasadori kako svojih lokalnih zajednica, tako i kantona iz koje dolaze, a u prvom redu države Bosne i Hercegovine. Na današnjoj sjednici vlada je dala saglasnost na plan korištenja financijskih sredstava za zaštitu od požara i vatrogastvo u 2021. godini. Ovim dokumentom predviđeno je da se nastave aktivnosti započete u 2020. godini, a prioritet za korištenje sredstava u ovoj godini je stručno obučavanje i osposobljavanje vatrogasaca, razvoj i jačanje dobrovoljnog vatrogastva, poboljšanje stanja u vatrogastvu i edukacija stanovništva kroz razne vidove obuke. U nastavku ćemo o korona izvještajima. U posljednja 24 sata na području Tuzlanskog kantona evidentirano je 99 novozaraženih koronavirusom od testiranih 458 uzoraka. Iz Tuzle je 27 novozaraženih, iz Živinica 18, u Lukavcu je 17, u Gračanici 14, a u Kalesiji 11 novozaraženih osoba. Po 4 novozaražene osobe su registrovane u Banovićima, Dobu Istoku i Srebreniku. U posljednja 24 sata registrovano je 9 smrtnih ishoda usled posljedica zaraze koronavirusom. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaraženo 1047 osoba, 87 je hospitalizovano, a 3 su na mehaničkoj ventilaciji. Ostali pozitivni su u kućnoj izolaciji. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine u posljednja 24 sata prijavljeno je 2297 uzoraka, od čega je 412 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji. Do sada su testirana ukupno 868.844 uzorka, a virus je potvrđen kod 153.448 osoba. U posljednja 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine preminulo je 15 osoba, dok je 8 smrtnih ishoda prijavljeno retroaktivno. Evropska agencija za lijekove odobrila je treću dozu vakcine Pfizer-BioNTech protiv koronavirusa za sve osobe u dobi od 18 i više godina, dok raste zabrinutost da zaštita opada nakon dvije primljene doze. Dodatne doze vakcina Moderna i Pfizer također su odobrene za osobe sa izrazito oslabljenim imunološkim sistemom. Dodatne doze Pfizer vakcina mogu se uzeti u obzir za osobe u dobi od 18 godina i starije, najmanje 6 mjeseci nakon druge doze, navodi se u saopćenju Evropske agencije za lijekove. Odluke o trećoj dozi donosit će instituti za javno zdravstvo na državnom nivou. Ministar energije, rudarstva i industrije Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Džindić, direktor Elektroprivrede Bosne i Hercegovine Admir Andelija i predsjednik Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine Adnan Spelbegović održali su danas sastanak u vladi Federacije Bosne i Hercegovine povodom najavljenog povećanja cijena električne energije za 120%. Dogovor nije postignut. Novi sastanak biće održan u ponedjeljak u 12 sati. Poručeno je da se poskupljenje ne odnosi na građane, već na privredna društva. 20 pojedinaca zaposlenih u prosvjeti danas su na Svečanoj akademiji organizovanoj u povodu 5. oktobra Svjetskog dana učitelja dobili priznanja i nagrade za životno djelo za predano i dostojanstveno obavljanje svog rada u prethodnom periodu. Pored toga, ovom prilikom istaknut je značaj učitelja u društvo, ali i važna uloga u odgoju i obrazovanju djeteta i kreiranju savremenog društva. 40 godina rada, obrazovanja i odgoja učenika je iza Vesne Pavić, profesorice u gimnaziji Meša Selimović u Tuzli. Godine rada utkala je u predavanju učenicima u dva sistema, a kako ističe, položaj učitelja u današnje vrijeme se u mnogome razlikuje od onog od prije 30 godina. Ja mislim da se ne cijeni sad dovoljno, da bi trebalo puno više uložiti u rad nastavnika, inače u potpunosti u tu profesiju, u svim segmentima. Mislim da je puno više prije bilo cijenjeno i nekako se, mogu reći, ne znam kako da se izrazim, ali jednostavnije, lakše radilo, sad je puno komplikovanije.
Za predani i dostojanstveni rad kroz godine rada danas je profesorica Pavić dobila priznanje za životno djelo. Pored nje još 19 pojedinaca na Svečanoj akademiji dobilo je ovo priznanje, a među njima je i Lejla Teskeređić, profesorica u Srednjoj muzičkoj školi Čestmir Mirko Dušek u Tuzli. Pa ja sam jako sretna i ponosna sam što sam danas dobila tako neko priznanje. Iako čovjek u životu radi iz ljubavi, radi ono zaista što želi, uvijek se obraduje kad drugi prepoznaju taj sav rad i dobijete još stimulans da bolje radite. Značaj učitelja u odgoju i obrazovanju djeteta i važnom položaju kojeg prosvjetni radnici zauzimaju u društvu prepoznala je i vlada Tuzlanskog kantona, koja je bila jedan od organizatora dodjele priznanja. Poziv učitelja je zaista jedan od najljepših, najplemenitijih, ali ujedno i jedan od najodgovornijih. Odmah nekako poslije uloge roditelja, uloga prosvjetnih radnika je za našu djecu ključna. Rekao bih, to i pokazalo prethodnih godinu i pol doba pandemije, kada su prosvjetni radnici zaista maksimalan napor načinili da se održi odgojno-obrazovni proces u našim školama. Iz Saveza samostalnog sindikata radnika osnovnog obrazovanja i odgoja Tuzlanskog kantona ističu kako je dodjela priznanja odavanje počasti prosvjetnim radnicima za njihov rad, naročito kada je riječ o organizovanju nastave u vremenu pandemije. Međutim, uz entuzijazam sve se dalo prevazići pored poteškoća koje je izazvala pandemija. Mi smo davno zaboravili šta je to eksperimentalna nastava, šta su ostali oblici nastave, jer smo svedeni na kredu i tablu. To je veliki problem u školi i mislim da bi trebalo u narednom periodu, ako Bog da, kad se ova sva situacija smiri, da gledamo u tom smjeru da se obezbijedi radnicima odlični uvjeti. Inače, Svjetski dan učitelja se u svijetu obilježava svakog 5. oktobra, a ovogodišnji dan se obilježava pod motom Učitelju srce oporavka obrazovanja. Obilježavanjem ovog dana šalje se poruka da učitelji imaju veoma bitnu ulogu u odgoju i obrazovanju, ali i razvoju čovjeka i savremenog društva, te kao takvi trebaju da se cijene i vrednuju. Memorandum o saradnji na projektu Razvoj saradnje kroz sveobuhvatan pristup u oblasti maloljetničkog prijestupništva potpisalo je danas Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona sa partnerima. Ovo je projekat koji traje već godinama unazad, a čija je važnost od izuzetnog značaja. Još od 2008. godine Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona sa partnerima provodi projekte koji se tiču maloljetničkog prijestupništva. Danas je zvanično potpisan i memorandum iz ove oblasti. Bitna determinanta ovog dokumenta je hvatanje u koštac sa problemima maloljetničke delinkvencije i doprinos boljem razvoju samog društva i maloljetnika. Danas je potpisivanje ovog memoranduma praktično data kruna na dugogodišnju saradnju interresornog tima u oblasti prevencije maloljetničkog prijestupništva. 2014. je završilo jedno istraživanje koje se odnosilo na kontekst u kojima se, kako porodice žive, u kojim porodicama se najčešće to dešava i zašto se dešava u stvari maloljetnička delikvencija, tako da rezultati tog tadašnjeg projekta su doveli do toga da je osnova bilo zaključak da je neophodno raditi na takozvanoj sveobuhvatnoj prevenciji, koja podrazumijeva ne samo rad sa mladim ljudima u nekoj ranoj dobi, nego i sa porodicom, sa institucijama, sa školama, sa nastavnim osobljem i svima. Kroz ovaj projekat urađen je i pilot projekat u Centru za socijalni rad Lukavac, gdje je formirano savjetovalište za djecu i roditelje, a u cilju sprječavanja maloljetničkih prijestupnika. U ovom momentu broj slučajeva koji se tiču maloljetničke delikvencije se na nekom godišnjem nivou kreće između 15 i 20, što znači da su to slučajevi koji su već otvoreni, gdje se već pruža određena vrsta intervencije. Na području Tuzlanskog kantona postoji preko 1600 porodica koje su u riziku, što znači da kod takve djece postoji potreba za preventivnim radom kako ne bi došlo do maloljetničkog prijestupništva. U fokusu nam je nekako dijete slabog socioekonomskog statusa, odnosno porodica, zatim alkoholizam u porodici, nasilje u porodici. Svjedoci smo eskalacije takvih slučajeva, pogotovo za vrijeme korone, kada su ljudi bili pod pritiskom i desili su se nekakvi dodatni stresori koji su u stvari pogodovali ispoljavanju takvih obrazaca ponašanja. Bitno nam je sad što smo se uvezali na jedan način da zajednički rješavamo ovakve stvari kada ih imamo. Vidjeli smo da djeca sa
maloljetni delinkventi koji smo imali u našem istraživanju, već u osnovnoškolskom uzrastu su pokazali poremećaj u ponašanju. Mi smo upravo kroz ovaj projekat krenuli s jednim programom prevencije, znači gdje ćemo kroz osnovne škole edukacijom nastavnog osoblja da ukazujemo na ovaj problem. Projekat se realizuje u skladu sa programom prevencije, intervencija i resocijalizacije u oblasti maloljetničkog prijestupništva u Tuzlanskom kantonu i to za period 2020-2023. godina. Ambasadorica Francuske u Bosni i Hercegovini sa saradnicima posjetila je danas Tuzlu. Fokus razgovora bio je na ekonomskoj i kulturnoj saradnji, ali je potrebno da u buduće saradnja ide od školstva pa dalje. Ambasadorica Francuske izrazila je svoje zadovoljstvo dolaskom u Tuzlu, istaknuvši da postoji mnogo stvari na kojima je moguće zajednički raditi. Istakla je da kultura i ekonomija mogu ići jedno uz drugo, te da vjeruje u uspješnu zajedničku saradnju u budućnosti sa gradonačelnikom Imamovićem. Odlučimo se da uvedemo francuski jezik u škole i to u one male škole, nekako odatle treba sve da krene i da se kasnije razvija. Isto tako smo identificirali neka druga područja kao što je na primjer digitalno i numeričko područje, ali svaki put se opet vratimo na ono što je već rečeno, to jeste ako mladi u Tuzli govore francuski jezik, samim tim se može pojačati saradnja. On verra ça. Fokusirali smo se dakle na kulturnu i ekonomsku saradnju, ali da ona ide iz temelja, od škola pa nadalje. Kada smo govorili o ekonomskoj saradnji, spomenuli smo i nove tehnologije, jer znate kakav imamo tehnološki park i centar. Spomenuli smo i turizam i proizvodnju i druge oblasti u razvoju privrede. Na Pravnom fakultetu Univerziteta u Tuzli danas je održana prezentacija studije institucionalnog kršenja slobode mišljenja i okupljanja od strane sudova i policije u okviru projekta Doprinos akademske zajednice zaštiti ljudskih prava u Bosni i Hercegovini. Cilj je uspostavljanje i razvijanje strateškog dijaloga između institucija i akademske zajednice. Danas je u Tuzli zapravo organizovana prezentacija rezultata prve faze projekta koji se ciljano bavi ulogom akademske zajednice u zaštiti, odnosno u promociji ostvarenja ljudskih prava i na istovremeno ukazivanje na obim, formu, ali i organe koji krše određena konvencijska prava. Zašto kažem određeno? Mi smo kroz ovaj projekat akcenat stavili na tri prava, dakle na slobodu mišljenja i izražavanja, na slobodu mirnog okupljanja i udruživanja i svakako na slobodu kretanja. Prva faza koja je danas zapravo se svodi na prezentaciju određenih rezultata do kojih se došlo u ovom istraživanju i Tuzla je samo jedna od pet destinacija gdje su zapravo organizovane javne rasprave sa ciljem da se određene targetirane grupe upoznaju sa rezultatima istraživanja. Dječjim osmisima i srećom danas je bilo ispunjeno dvorište javne ustanove Doma za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli. Izložba, radionice i razne aktivnosti u povodu obilježavanja Dječje nedjelje razlozi su za to, a sve sa ciljem promocije dječjih prava i njihove zaštite. Mene je stvarno drago što smo se danas okupili u ovolikom broju da obilježimo dan dječje nedelji i drago me što smo svi tu zajedno. Nama je tu jedan poseban dan gdje ga mi obilježavamo onako na svoj način, družimo se, imamo razne radionice. Kažu da je najveća sreća učiniti nekoga drugog sretnim, a danas su štićenici javne ustanove Dom za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla bili sretni jer su imali svoj dan, dan kojeg su obilježavali u okviru dječje nedelje. Za njih je ovo danas veliko uzbuđenje. Oni su već nekoliko dana prije krenuli dakle, sa probama za današnji program i
Zaista oni se osjećaju važnim na ovaj dan, ipak je ovo danas njihov dan i pokazali su i današnjim uključivanjem aktivnosti koliko su zaista zainteresovani za različite aktivnosti, koliko im je to bitno. Značaj obilježavanja Dječije nedelje prepoznalo je Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona, koje je u saradnji sa nekoliko udruženja organizovalo niz manifestacija. Danas smo evo ovdje u domu da pogledamo izložbu radova štićenika i djece u dom. Mislim da se ovim najbolje vrši promocija brige o djeci i poboljšanja socioekonomskog položaja djece. Ovom prilikom upriličeno je i otvaranje izložbe autora Admira Bilalovića, koji je domu poklonio 30 umjetničkih radova. 30 radova ja sam poklonio djeci ovoga doma. I ja sam neizmjerno sretan zbog toga što sam imao priliku da to uradim. Znate, za onu istinu kaže, svi mi imamo onoliko koliko smo dali, da je to jedino naše što smo dali. Obilježavanje Dječije nedelje je propraćeno raznim aktivnostima kako bi se skrenula pažnja na značaj zaštite dječjih prava. A štićenici doma su neizmjerno zahvalni što su makar jedan dan bili u središtu pažnje, te poručili da nikada ne zaboravimo da djeca rastu iz ljubavi. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine drugi dan se na Eliđi priprema za predstojeće susrete kvalifikacija za svjetsko prvenstvo protiv Kazahstana i Ukrajine. Selektor Ivajlo Petev zadovoljan je početkom priprema i nada se da će njegovi igrači u naredna dva meča izvući povoljne rezultate. Nogometaši Bosne i Hercegovine u Sarajevu će boraviti do sutra kada putuju u Kazahstan. Susret sa Kazahstanom je na rasporedu 9. oktobra, a tri dana kasnije nogometaši Bosne i Hercegovine gostuju u Ukrajini. Svaka jedna utakmica je teška. Ja ne mislim da će nama biti lako. Ali opet kažem, sve visi u nama i u naš pristup, kako ćemo se mi ponašati. Neće nam biti lako, tako da mi znamo to, mi smo spremni na to i moramo ići ozbiljno i jako. Ovi igrači ko su na ovo okupljene danas, jučer je bio prvi trening, ja bih mogu reći da sam prezadovoljan. Tako da ovi igrači ko su u reprezentaciji, to su za mene najboljih. Tako da imamo mi na koji način i kako ćemo igrati. Toliko u Dnevniku, hvala vam za pažnju i do gledanja.